Zadovoljstvo mi je što sam danas bio u prilici da u prisustvu uvažene ambasadorke Kemp sa direktoricom Britanskog savjeta, gospođom Vanjom Mađugalj, potpišem sporazum kojim zapravo započinjemo još jedan važan projekat u sistemu obrazovanja. Riječ je o projektu Nastavnik za 21. vijek. Za pomenuti projekat smo izdvojili nekih 400.000 eura na način što je Ministarstvo prosvjetne, odnosno vlada, uplatila 250, a ostatak novca je obezbijedio Britanski savjet. Ideja je da u naredne dvije godine oko 4.500 nastavnika razredne i predmetne nastave ovlada vještinama koje su potrebne nastavniku u 21. vijeku i da pokuša da te vještine prenese na učenike uzrasta od 6 do 15 godina. Riječ je o vještinama koje se odnose na kritičko razmišljanje, na rješavanje problema i na kodiranje i vjerujem da će to biti veoma interesantno našim prosvjetnim radnicima koji su u ovim posebnim uslovima pokazali da su spremni za digitalizaciju nego što smo to u čitavom društvu smatrali da je slučaj. Mi smo današnjim potpisivanjem sporazuma dogovorili i nastavak prethodno započetog projekta škole za 21. vijek, koji je započet sa implementacijom prije 3 godine i koji je već sada, mogu slobodno reći, dao sjajne rezultate. Riječ je o projektu koji nam je omogućio formiranje mikrobit klubova širom Crne Gore, koji je omogućio našoj djeci da po prvi put dođu u kontakt sa mikrobit, odnosno džepnim računarima, i vjerujem da je to bio pun pogodak budući da je sam projekat zainteresovao značajan broj učenika koji su pokazali i zavidne rezultate korišćenjem pomenutih mikrobit, odnosno džepnih računara. Vrlo važno je da naglasimo da imamo ideju da do kraja 2021. godine sve škole u Crnoj Gori snabdijemo određenim brojem džepnih računara, tako da ćemo ih tada imati oko 4.000 ukupno i na taj način pokazujemo jedan odgovoran odnos prema vremenu koje dolazi, jer i jedan i drugi projekat zapravo imaju za cilj da mladu populaciju koju školujemo pripremimo za vrijeme koje dolazi, a ono će biti bitno drugačije u odnosu na ono kojem danas svjedočimo. Inače, ovo nije su jedini projekti koje realizujemo u oblasti digitalizacije. Koristim priliku da vas podsjetim da smo nedavno potpisali sporazum sa kompanijom Emtel, koji će nam omogućiti da sa jednom od najvećih evropskih izdavačkih kuća, kompanijom Klet, izradimo digitalne udžbenike najsavremenije generacije. Ideja je da pomenuti pilot projekat krene sa realizacijom od početka naredne školske godine i da obuhvati sve učenike prvog razreda osnovnih škola. Mi na ovaj način hvatamo korak sa razvijenim evropskim obrazovnim sistemima i, kako malo prije rekoh, našu djecu pripremamo za neko novo vrijeme. U tom novom vremenu će važiti sljedeći podaci, dakle, svi učenici koji su danas na nižim razredima osnovne škole će se u budućnosti baviti zanimanjima koja danas uopšte ne postoje, a 90% tih zanimanja će biti vezana za informacione tehnologije. Upravo je to razlog zbog čega i sa Britanskim savjetom, ali i sa našim drugim partnerima radimo na projektima koji afirmišu digitalizaciju u obrazovanju, jer mislimo da je to najbolja investicija u našu budućnost. U nadi da ćemo uspješno implementirati projekat koji smo danas potpisali i u želji da nastavimo saradnju i sa sličnim projektima u perspektivu, ja koristim još jednom priliku da se zahvalim uvaženoj ambasadorki Kemp, britanskoj vladi, britanskom narodu i naravno da se zahvalim Britanskom savjetu na dosadašnjoj podršci koju su nam pružali i da iskažem zadovoljstvo što ćemo i narednih godina imati priliku da sarađujemo, vjerujemo, na obostrano zadovoljstvo.